Pozdrav, raja, dobrodošli na TikTok kanal Satovi. Danas vam predstavljam Seiko Kronograf Pepsi. Ovo vam je isti sat kao i Seiko Pouk. Međutim, međutim, ovaj je u Pepsi konfiguraciji. Neki zovu i ovaj da je Pouk, ali nije Pouk. Pouk je samo ovako žut. Ovo je apsolutno isti sat, samo, samo druga boja, ako što kažu ali je puno jeftinije od Polga i može se kupiti jeftinije i može se naći jeftinije opet jedno upozorenje pazite samo ima puno aftermarket je ova i moja najbolja e, preporuka je da se a, prijavite na Seiko forum svjetski Seiko forum ili tako negdje pa prije kupovine a, postavite par dobrih slika nek vam oni kažu ja ja sad original je u aftermarket tako dalje ima puno dobri slučaja kad to čak i ja uradim jer ne može niko sve znat a uvijek je dobro da neko u kočiju pogleda sad prije nego kad kupi tako mogu ako je moguće znači seko kronograf zaboravite pepsi ovo vam je pepsi seko Kronograf da kupite, ovo je iz 70-ih godina, rani 70-i, 69-i su izašli uh, Kolumbiju kronograf, vertikalno kvačova, in-house moment, uh, in-house mehanizam uh, Kad danas izbaci sve kakve kronografe, a i ne izbacuju, to bi koštalo nekoliko iljad eura A ovo je jedan Odlična prilika, znam se te se kad bi seko izbacio ovakav sat, to bi bilo, pa on pa svako bi ga želio kupiti. I ja bi ga čak želio kupiti, iako mislim da dan danas i dalje mislim da je imati vintage kronograf um, više cool. Uh, seko ima još puno ovih kronografa, sad ćemo izvati neki random koji ću vam pokazivati u nekim narednim videima. Evo ovaj, ne moramo ni praviti naredni video. Uh, imamo... I ovaj auto ćemo ostaviti za sljedeći video pa ću vam vjerovatno pokazati sve ove sejke, sejku satove na jedno. Eto, hvala vam pa vidimo se u idućem videu.